višemesečnih priprema i uspešno izvršenih administrativnih procedura u sredu 24. septembra je nemačka trgovinska kompanija Lidl u opštini Stara Pasova potpisala ugovor o kupovini opštinskog građevinskog zemljišta, čime se nagoveštava skori početak izgradnje glavnog Lidl distributivnog centra u staropazovačkoj najatraktivnijoj industrijskoj zoni, u blizini autoputa E75 Beograd-Subotica. U narednoj fazi radova na rekonstrukciji centra pristupit će se izgradnje ostrva u ulici Knez Mihaila, a potom će biti otvoren saobraćaj u ovoj ulici. Asfaltiranje Knez Mihaila planirano je za kraj radova na rekonstrukciji centra zbog građevinskih mašina i mehanizacije koje su stacionirane i svakodnevno prolaze kroz ovaj deo zone rekonstrukcije. Obaveštavamo građane da će u sredu 24. septembra i u petak 26. septembra u periodu od 8 do 14 časova Vojska Srbije vršiti gađanje iz pešadijskog naoružanja na poligonu aerodroma Batajnica. Ove godine manifestacija Dani doseljenika u organizaciji mesne zajednice Nova Pazova održat će se od 26. do 29. septembra. Ovim povodom biće organizovan bogat kulturno-umetnički i sportski program. Premijeru na domaćem terenu naše rukometašice okončale su ubedljivom pobedom nad ekipom Halas Jožef rezultatom 29-20. Već za vikend na programu je treće kolo prve lige Sever, naše devojke igraće protiv ekipe Radničkog iz Bajmoka, jednom od dva glavna konkurenta za vrh tabele. U okviru sedmog kola Srpske lige Vojvodine u subotu 27. septembra sa početkom u 15:30 u Novoj Pazovi će se odigrati komšijski derbi. Očekuje se zanimljiva utakmica između fudbalskog kluba Radnički i fudbalskog kluba Dunav iz Starih Banovaca. Naši sugrađani Luka Spremo i Drago Kondić bili su deo uspešne ekspedicije kickboks reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu održanom od 6. do 14. septembra u Rimini u Italiji. Luka je osvojio zlatnu medalju i tako odbranio naslov svetskog prvaka. Drago nije imao sreće i ispao je nakon poraza već u drugoj borbi. U nedelju 28. septembra sa početkom u 15:00 Rugby 13 klub Radnički iz Nove Pazove dočekuje ekipu Rugby 13 klub Radnički iz Beograda u okviru drugog kola prve lige Sever. U okviru trećeg kola prve lige Sever, naši rukometaši odigraće prvu utakmicu na domaćem terenu ove sezone u nedelju 28. septembra sa početkom od 19:00, u goste im dolazi ekipa Jedinstvo iz Novog Bečeja. Članovi tekvondo kluba Imperium sekcija Nova Pazova Bundalo Nenad, juniorski prvak Srbije i Vukelić Danilo, seniorski vicešampion Srbije i trener tekvondo sekcije Novoj Pazovi, pozvani su od strane selektora juniorske i seniorske tekvondo reprezentacije Srbije da učestvuju na prvenstvu u Balkanu u borbama koje će se održati od 10. do 12. oktobra u Mariboru u Sloveniji. Ubedljivom pobedom na domaćem terenu nad reprezentacijom Italije rezultatom 45-6, Rugby 13 reprezentacije Srbije sve je bliže svom prvom učešću na svetskom kupu. Deo tima koji je pobedio Italiju bili su i Novopazočani, Pero Mađarević, Kovačević Žarko i Đurković Miloš koji je postigao 2 eseja. Naš sugrađanin Mile Potkoljnjak također je standardan član reprezentacije, ali na ovoj utakmici nije mogao da učestvuje zbog poslovnih obaveza. Nove medalje za naše aeromodelare na državnom prvenstvu i Wing Cupu. 3 zlata, 1 srebro i 2 bronze u pojedinačnoj konkurenciji i srebrna medalja za ekipu Aeroklub Nova Pazova na dva takmičenja koje su održana proteklog vikenda u Zrenjaninu. Do kraja nedelje bez kiše, toplije sa dosta sunčanih intervala, maksimalna dnevna temperatura za vikend 22 stepena.